Vojka je verovatno mesto sa najviše muzičara po glavi stanovnika. Ova činjenica proverava se svake godine krajem februara meseca kada se u klubu Doma kulture okupe svi koji nešto sviraju i predstave mali rock'n'roll vremeplov. Bendovi su bili različitih generacija, od onih koji su svirali krajem 60-ih, preko bendova koji su nastupali na gitarijadama 70-ih i 80-ih, pa do grupa koje su aktivne poslednjih 20-ak godina. 8 bendova nastupa, što je jedan kuriozitet za ovo veče, inače je bilo 5-6, ovaj put 8. Uglavnom su muzičari iz Vojke koji se kombinuju u raznim bendovima. Raspoloženje je odlično, očekivali smo ovoliko ljudi jer već dugo godine ovo radimo i naravno u Vojki je to postalo dobro propraćeno. Shodno generacijskoj različitosti čuli su se i različiti žanrovi rock muzike. Zajedničko za sve bendove je da su sastavljeni od samih Vojčana, sa pokojim gostujućim muzičarima i Stare Pazove i Golubinaca.